Ako nema dovoljno volje, nema ni rješenja, rekao je gradonačelnik Miloš Vučević. Vrtećemo se dugo i gubit ćemo ljudske živote, a gubit ćemo i ekonomski. Posljedice su višestruke, ali najvažnije su one u ljudskim životima, kazao je Vučević za RTV. Gradonačelnik je napomenuo da smo podigli broj vakcinisanih, da je Novi Sad na 59% vakcinisanih ili u brojevima gotovo 183.000 ljudi, od toga 182.000 sa dve doze. Gradonačelnik se osvrnuo i na bolnicu na Mišeluku i istakao da je to najbolji potez koji je sproveden u pravom trenutku, ne samo što ima nekoliko stotina pacijenata, već zbog broja ljudskih života koji su tamo spašeni. Klinički centar Vojvodine i Institut u Kamenici ostali su u ne-covid režimu i leče građane od drugih bolesti, rekao je Vučević. Da nemamo bolnicu na Mišeluku, mi bismo morali druge klinike da uvodimo u covid sistem, pošto infektivna ne bi imala dovoljno kapaciteta. To je najbolji projekat koji smo mogli da uradimo i ponosan sam na to, dodao je on. Osvrnuvši se na otvorenu, renoviranu limansku ambulantu, Vučević je kazao da to nema niko u regionu.